Jeste li se ikada zapitali kako je moguće da stroj težak više od 800 automobila zajedno ne samo poleti, već prijeđe cijele oceane kao da ništa? Kako nešto tako ogromno, tako teško, tako očito napravljeno od metala, a ne od perja, uspijeva uzdići se i ostati u zraku satima? Danas ćemo otkriti zašto avion od 500 tona ne pada. I obećavam vam nešto. Kad završite ovaj video, nikad više nećete gledati polijetanje na isti način. Svaki urlik motora, svaki trk po pisti i svaki trenutak kad kotači napuste tlo imat će potpuno novo značenje. Zamislite ovu scenu. Miran izlazak sunca na golemom aerodromu. Sunce tek počinje odbijati se od asfalta, a zrak je gotovo nepokretan. Sve izgleda smireno. Pred vama stoji Airbus A380. Najveći komercijalni avion ikad izgrađen. 2 puna kata i krila koja izgledaju beskrajno i trup tako ogroman da je teško povjerovati da je dizajniran za let, a ne da ostane prikovan za tlo. Potpuno je natovaren. Putnici, gorivo, prtljaga, hrana, voda, sustavi, unutarnje strukture, apsolutno sve. Više od 420 tona spremnih za kretanje. Masa koja bi, prema našem svakodnevnom iskustvu, trebala biti nemoguća za podizanje. Prema bilo kakvoj običnoj logici, to bi trebalo ostati zalijepljeno za tlo, nepokretno, teško, poraženo gravitacijom, ali ne. A380 počinje kotrljati se, ubrzava, zvuk motora raste, trup vibrira i zrak počinje razbijati jutarnju tišinu. U samo nekoliko sekundi taj kolos juri pistom kao da masa više nije važna. A onda se dogodi, digne se čisto, elegantno, gotovo s prezirom prema gravitaciji. Nema magije, nema skrivenih trikova. Ono što ima jest znanost. I inženjerstvo i fascinantna ljudska priča iza svakog krila, svakog zakovica, svake krivulje i svakog matematičkog izračuna koji je omogućio da nešto takvo bude moguće. Jer prije nego što su postojali ovi metalni divovi, ljudi su stoljećima sanjali o letenju, gledali u nebo, promatrali ptice i pitali se zašto one mogu, a mi ne. Želja za uzdizanjem pratila je čovječanstvo od njegovih prvih mitova. I iako danas ulazak u avion izgleda jednako normalno kao ulazak u autobus, istina je da je osvajanje neba bio jedan od najvećih izazova u povijesti. Ništa nije došlo odmah, ništa nije bilo lako. Svaki napredak koštao je vremena, pogrešaka i, u mnogim slučajevima, života. U početku smo mogli samo lebdjeti. U 18. stoljeću pojavili su se baloni na vrući zrak. Bili su impresivni za svoje doba, da, ali nisu doista letjeli. Ovisili su o vrućem zraku i vjetru, dizali su se, spuštali i kretali bez kontrole. Nije bilo preciznog smjera, nije bilo manevriranja, nije bilo krila. Bilo je to kao predati se nebu i prihvatiti što god ono želi učiniti s tobom. Pravi skok dogodio se kad su neki pioniri postavili pravo pitanje. Ne kako se dići, nego zašto nešto može ostati u zraku. Inženjeri i znanstvenici poput Georgea Cayleya počeli su shvaćati da tajna nije u mahanju krilima kao ptica, nego u njihovom obliku i načinu interakcije sa zrakom. Cayley je bio prvi koji je odvojio ključne koncepte koje danas uzimamo zdravo za gotovo. Krila posvećena podizanju, motore zadužene za potisak i površine za upravljanje. Ne znajući, crtao je osnovni plan svih modernih aviona. Koncept tako čvrst da više od stoljeća kasnije ostaje praktički isti. Desetljećima kasnije, Otto Lilienthal doveo je te ideje do krajnosti. Nije se zadovoljio teorijama, izgradio je jedrilice i bacao se s brda iznova i iznova suočavajući se izravno sa zrakom. Proučavao je svaku reakciju, svaku vibraciju, svaku promjenu stabilnosti. Letio je stotinama puta. Svaki let bio je eksperiment, svako slijetanje lekcija. Lilienthal je razumio zrak kao rijetko tko u svoje doba. Umro je radeći ono što je volio, ali ostavio je neprocjenjivo. Stvarne podatke, praktična promatranja o tome kako zrak podržava krilo. Informacije koje su drugi inženjeri kasnije iskoristili za sljedeći, odlučujući korak. Taj korak koji je pretvorio san o letenju u svakodnevnu stvarnost. A onda je došla 1903. godina koja je promijenila sve.
Na vjetrovitoj plaži u Sjevernoj Karolini dva brata mehaničara, Wilbur i Orville Wright, ostvarili su nezamislivo. Njihov avion, Flyer, ostao je u zraku samo 12 sekundi. Danas to može zvučati smiješno, ali bilo je dovoljno da pokaže da stroj teži od zraka može letjeti i biti upravljan. Taj trenutak podijelio je povijest na dva dijela. Od tada je napredak bio brutalan. Tijekom Prvog svjetskog rata avioni su se razvili više u nekoliko godina nego u cijelom prethodnom stoljeću. Postali su brži, otporniji i pokretljiviji. Nebo je prestalo biti san i postalo bojište, a zatim autocesta. Godine 1914. dogodilo se nešto što je izgledalo sitno, ali bilo je revolucionarno. Pilot po imenu Tony Janus preletio je samo 34 km u Floridi s jednim putnikom na brodu. Putnik je platio $400 za to sjedalo. Bio je to prvi komercijalni let u povijesti. Kratak, skup i rudimentaran, ali označio je početak nečeg ogromnog. A desetljećima kasnije pojavio se avion koji je doslovno stvorio modernu avijaciju. Douglas DC-3. Prvi put je zrakoplovna kompanija mogla zaraditi novac prevozeći samo putnike bez ovisnosti o pošti. Bio je pouzdan, robustan i učinkovit. Svijet je počeo smanjivati se. Godine 1952. de Havilland Comet otvorio je eru komercijalnih mlaznih aviona. Putovanje mlazom promijenilo je pravila igre. Zatim je došao kralj neba, Boeing 747, koji je 1970. omogućio prelazak planeta nevjerojatnim brzinama, noseći stotine ljudi odjednom. A kad se činilo da se ne može ići dalje, pojavio se kolos Airbus A380, dva puna kata, gigantska krila, monstruozni motori. Mnogi su sumnjali. Mnogi su rekli da je prevelik, pretežak, preambiciozan, da nikad neće poletjeti sigurno. Ali fizika je imala druge planove. Da bismo razumjeli zašto avion od 500 tona ne pada. I prvo moramo govoriti o nečemu osnovnom, silama leta. I vjerujte mi, nisu tako komplicirane kako se čine. Sad da, ulazimo u srž misterija. Da bismo razumjeli zašto avion od 500 tona ne pada, moramo govoriti o 4 sile leta. Nisu apstraktne ni komplicirane. Zapravo, ako ih razumijete, razumijete sve što se događa vani svaki put kad pogledate kroz prozor. Zamislite nevidljivu vagu koja okružuje avion usred leta. Na toj vagi djeluju 4 stalne sile, gurajući i vukući istovremeno. Prva je težina, najlakša za razumijevanje. To je sila gravitacije koja vuče avion prema dolje. Nije važno je li avion mali ili div poput A380A, zemlja ga uvijek pokušava vratiti. Što je avion teži, to je ta sila jača. Druga je uzgon. To je sila koja se izravno suprotstavlja težini. Bez nje avion ne leti, ne klizi, ne lebdi, bio bi samo skup projektil. Uzgon se stvara zrakom koji prolazi preko krila. I ovdje počinje prava magija inženjerstva. Treća sila je potisak. To je ona koja pokreće avion naprijed, stvaraju je motori i apsolutno je neophodna, jer bez brzine nema dovoljnog uzgona. Avion koji stoji ne leti koliko god mu krila bila velika, a četvrta je otpor, također nazvana vučom. To je zrak koji se suprotstavlja kretanju aviona, baš kao kad izvadite ruku kroz prozor automobila u velikoj brzini i osjetite kako vas vjetar gura unatrag. Da bi avion letio ravno i ravnomjerno, te sile moraju biti u ravnoteži. Uzgon mora biti jednak težini, potisak mora biti jednak otporu. Ako neka pobjedi, avion mijenja stanje. Diže se, spušta, ubrzava ili usporava. Nema misterija, to je čista fizika. Ali sad dolazi veliko pitanje. Kako do vraga krila stvaraju dovoljno uzgona da podignu stotine tona? Krilo nije ravno. Da jest, ne bi radilo isto. Ima vrlo specifičan oblik. Više zakrivljeno gore, ravnije dolje. Taj dizajn nije slučajan. To je rezultat više od stoljeća testova, grešaka i izračuna. Kad avion ide naprijed, zrak se dijeli u dva toka. Jedan dio prolazi iznad krila, drugi ispod. Zrak koji prolazi iznad mora prijeći veću udaljenost u isto vrijeme, što ga tjera da se kreće brže.
I ovdje ulazi ključan zakon fizike. Kad fluid teče brže, njegov tlak pada. Dolje se događa suprotno, zrak ide sporije, pa je tlak veći. Rezultat, brutalna razlika u tlaku. Zrak dolje gura krilo gore s ogromnom silom. Ta sila je uzgon, ali to nije sve. Ulazi i treći Newtonov zakon. Na svaku akciju postoji jednaka i suprotna reakcija. Krila ne samo da stvaraju razlike u tlaku, nego i skreću zrak dolje. I kad krilo gura zrak dolje, zrak gura krilo gore. Jer to je stalna razmjena sila. Avion se doslovno oslanja na zrak. Osim toga, postoji Coanda efekt koji čini da zrak teži prijanjati uz gornju površinu krila umjesto da se odvaja od nje. To omogućuje da tok ostane stabilan i da uzgon još više poraste. Sve se to događa tisućama puta u sekundi, kontinuirano, nevidljivo, precizno. I ovdje dolazi ključna točka. Što brže avion ide, to više zraka prolazi preko krila i to više uzgona se stvara. Zato avioni trebaju tako duge piste. Prije polijetanja moraju dosegnuti minimalnu brzinu koja omogućuje da uzgon premaši težinu. Dok se to ne dogodi, avion ostaje vrlo teški stroj na kotačima. Da bi pomogli u kritičnim fazama leta, poput polijetanja i slijetanja, krila imaju posebne uređaje. Flapove, također nazvane hipersustentatorima, i utore na rubu napada, kad se razvuku i povećavaju površinu krila i njegovu zakrivljenost, omogućujući stvaranje mnogo većeg uzgona pri nižim brzinama. Zahvaljujući njima, avion može poletjeti i sletjeti sigurno, bez potrebe za apsurdnim brzinama. Sve je izračunato do milimetra, ali podizanje aviona je samo pola posla, jer jednom u zraku treba ga pokrenuti naprijed. Ovdje ulaze tihi junaci modernog leta, turbofan motori. Ti motori su prave tehnološke zvijeri. Ispred imaju ogroman ventilator koji usisava masivne količine zraka. Dio tog zraka ulazi u jezgru motora, gdje se sabija, miješa s gorivom i pali. To izgaranje stvara plinove koji izlaze unatrag s nevjerojatnom brzinom. Drugi dio zraka okružuje motor bez izgaranja i također doprinosi potisku. Zapravo, u modernim motorima veći dio potiska dolazi od tog hladnog zraka, ne od izravnog izgaranja. Rezultat je impresivan. Je jedan jedini motor Boeinga 747 ili Airbusa A380 može stvoriti između 200 i 300 kN potiska. Jednostavno rečeno, kao da guraju desetke tona jednim strojem. I ne samo da guraju avion, nego i stvaraju elektricitet, napajaju hidrauličke sustave, tlače kabinu i pokreću praktički sve što održava avion na životu tijekom leta. Zahvaljujući ovoj savršenoj kombinaciji krila i motora, avion ne samo poleti, on dominira nebom. Ali još uvijek nedostaje razumjeti nešto ključno. Zašto avioni lete tako visoko? I što se točno događa u točnom trenutku kad napuste tlo? Sad kad smo razumjeli kako avion stvara uzgon i kako ga motori guraju naprijed, vrijeme je da vidimo točan trenutak kad stroj od 100 tona prestaje biti zemaljski i postaje nešto što pripada nebu. Sve počinje na pisti. Avion se poravna s milimetarskom preciznošću, a pred njim kilometri asfalta savršeno dizajnirani da podnose nemoguće težine. U kabini piloti ništa ne improviziraju. Svaki pokret slijedi kontrolne liste koje postoje jer je netko nekad u povijesti naučio lekciju na najteži način. Flapovi hipersustentatori su podešeni. Utori na rubu napada spremni. Sustavi pregledani. Pista čista, poluge snage idu naprijed, motori počinju urlati. Nije samo buka, to je zrak koji gutaju prednji ventilatori. Sabijaju ga, ubrzavaju i izbacuju unatrag s kontroliranom silom. Avion počinje kretati se, u početku sporo, teško, gotovo nespretno, ali sekunda po sekunda ubrzanje postaje očito. Zrak počinje strujati snažno preko krila. Uzgon se rađa još slab, ali raste. Iz kabine se izvikuju kritične brzine. V1, brzina odluke. Odavde avion polijeće što god se dogodilo. VR, brzina rotacije. U tom trenutku te pilot nježno vuče upravljač.
Nije grubo trzanje, to je precizan pokret. Nos se diže nekoliko stupnjeva. Ta mala promjena povećava kut napada krila, omogućujući da skreću više zraka dolje. I onda se dogodi, uzgon premaši težinu. Sila prema gore pobjedi gravitaciju. Kotači napuste tlo. Nema skoka, nema udarca, samo čist prijelaz. Avion se odvaja od zemlje kao da je uvijek bio predodređen za to. Podvozje se uvlači, flapovi se podešavaju i počinje početni uspon. Nekoliko minuta kasnije avion već prolazi kroz slojeve zraka koji su sve rijeđi. Brzina raste, vanjska buka slabi i kabina ostaje stabilna, pod pritiskom nesvjesna neprijateljskog svijeta vani. I ovdje se pojavljuje još jedno veliko pitanje. Zašto avioni lete tako visoko? Odgovor je efikasnost. Na visinama između 9 i 12 km zrak je mnogo rijeđi. Manje otpora, što znači da avion treba manje potiska za održavanje brzine. Motori rade efikasnije i potrošnja goriva pada. Osim toga, let je glađi s manje turbulencije. Kroz prozor nebo mijenja boju, postaje tamnije, dublje. Na oko 35.000 stopa avion ulazi u svoj idealan stanje, krstarenje. Ovdje je sve u savršenoj ravnoteži. Uzgon jednak težini, potisak jednak otporu. Autopilot preuzima veći dio posla, izvodeći male stalne prilagodbe koje ljudsko oko ni ne primijeti. A ako je let dug, avion može postupno penjati se na veće visine kako sagorijeva gorivo i postaje lakši. U međuvremenu, vani temperatura može pasti do -50 stepeni Celzijusa. Zrak je tako rijedak da čovjek ne bi preživio ni minutu. Ali unutar kabine vi ste ugodno, dišete zrak pod pritiskom, pijete kavu i gledate film. Sve zahvaljujući inženjerstvu, ali nijedan let nije potpun bez povratka kući. A za slijetanje avion se ne prepušta padu. Ništa u avijaciji nije slučajno. Ništa se ne radi po instinktu ni improvizaciji. Piloti smanjuju snagu i započinju spuštanje postupno i kontrolirano. Uzgon je još uvijek prisutan podržavajući avion u zraku, ali sada se ravnoteža sila mijenja polako. Cilj više nije ostati visoko, nego izgubiti visinu na stabilan način, bez iznenađenja. Kako se približavaju aerodromu, krila se ponovno transformiraju. Razvlače se flapovi i utori na rubu napada, povećavajući površinu i zakrivljenost krila. To omogućuje održavanje uzgona čak i pri mnogo nižim brzinama, što je ključno za sigurno slijetanje. Istovremeno, podvozje se spušta i spremno je podnijeti kontakt s pistom. Sve to ima traženi efekt. Otpor raste namjerno. Avion počinje kočiti bez prestanka leta. Brzina pada postupno i od oko 800 km na sat u krstarenju do samo 150 ili 170 km na sat u konačnom trenutku. Svaki čvor manje je izračunat, svaka sekunda računa. Točno prije dodira tla, pilot izvodi manevru zaokruživanja. Lagano diže nos kako bi smanjio brzinu spuštanja i omekšao kontakt. To je mali, precizan, gotovo umjetnički pokret koji čini razliku između grubog slijetanja i savršenog. Kotači dodirnu asfalt. U tom trenutku avion prestaje biti potpuno leteći objekt i započinje prijelaz natrag na tlo. Spojleri se dižu na krilima kako bi uništili preostali uzgon, osiguravajući da težina padne na podvozje. Reverzni potisci preusmjeravaju dio zraka iz motora naprijed, pomažući kočenju dok hidrauličke kočnice rade svoj posao s kolosalnom silom. U samo nekoliko sekundi stroj koji je priješao kontinente na velikoj visini i pretvara se ponovno u vozilo koje se kotrlja smireno prema terminalu, poslušno, precizno, gotovo tiho. I eto konačnog odgovora. Avion od 500 tona ne pada jer ne bori se protiv fizike, nego je koristi. Svako krilo je dizajnirano da stvori brutalnu silu uzdizanja. Svaki motor je sposoban gurnuti nezamislive mase. Svaka krivulja trupa smanjuje otpor na minimum. Svaki sustav kontrolira svaku fazu leta s ekstremnom preciznošću. Ništa nije slučajno, ništa nije improvizirano. Svaka sekunda u zraku je rezultat više od 100 godina otkrića, grešaka, napretka i ljudske genijalnosti. Avion ne izaziva gravitaciju, uvjerava je da radi za njega. I sad kad znate sve ovo,
Sljedeći put kad čujete urlik motora prije polijetanja, znat ćete točno što se događa vani. Znati ćete da to nije čudo, to je znanost u pokretu. A ako vam se ovaj video činio impresivnim, i onaj koji se pojavljuje na ekranu će vam raznijeti mozak. Uđite ga pogledati i nastavite otkrivati skrivene priče iza strojeva koji vladaju nebom.